Kanal Kruna VD vam predstavlja. Bela i mela snažno ubija viruse, reguliše krvni pritisak, snižava nivo šećera u krvi. I mela snažno ubija viruse, reguliše krvni pritisak, snižava nivo šećera u krvi, deluje protiv kancera. Nedavno se saznalo da su Kinezi u borbi protiv ovog novog virusa koristili i melu. Ovo nije iznenađenje, jer i mela ima antivirusno delovanje, ali pomaže i ljudima koji pate od hroničnih kardiovaskularnih oboljenja i dijabetesa, a upravo te dve hronične bolesti zapažene su kod ljudi kod kojih je infekcija ovim novim virusom imala fatalan ishod. I mela je vrlo složenog hemijskog sastava koji varira. Sadrži viskotoksin, saponin, alkaloid, holin, vosak, histamin, antitumoralni protein, oligosaharozu. Koristi se za regulaciju krvnog pritiska, protiv arterioskleroze, za ujednačavanje srčanog ritma, lečenje bubrega, deluje na nerve i reakcije neurotransmitera. Primećeno je da deluje na krvne sudove, što objašnjava upotrebu i mele u narodnoj medicini protiv proširenih vena. Čuvena austrijska travarka Marija Treben tvrdi da je ova biljka od velike pomoći kod dijabetesa. Ne samo što snižava nivo šećera u krvi, već i deluje na pankreas, a samim tim i na uzrok bolesti. Neki fitoterapeuti preporučuju spravljanje čaja na hladan način, biljka se uveče prelije hladnom vodom i ostavi preko noći. Ujutro se procedi i malo zagreje. Američki naučnici su utvrdili da i mela pored sladića, zove, matičnjaka, kleke, spada u grupu biljaka sa antivirusnim delovanjem. Testovi su rađeni sa virusima gripa i herpesa i rezultati su bili vrlo ohrabrujući. I mela je ponovo privukla pažnju istraživača kada je otkriveno potencijalno antikancerogeno delovanje. Istraživanja na ovoj biljci su pokazala da su oni koji su koristili melu imali manje izražene simptome i bolji kvalitet života od onih koji nisu. Bela i mela se koristi i kod ubrzanog rada štitne žlezde. Čaj i kapi bele i mele možete kupiti u prodavnicama zdrave hrane. Ako vam je ovaj video bio zanimljiv i od koristi, lajkujte ga i zapratite moj kanal. Hvala vam na poverenju.